Lijepo, lijepo, Vaković vuče loptu. Tu je Jovović, međutim onda Vukašinović, Vukašinović i dalje. Da li će biti još jedna šansa u korist futbalera u dresovima Argentine? Vukašinović čeka loptu Milinković i dalje Vukašinović. Ali pa jaj, da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Da li je ovo moguće? Vukašinović, udaranje Vukašinovića, zaista nesportski. Da li je ovo istina na ovom nivou? Laković i Vukašinović i sada pozdrav, rukovanje i aplauzi bez obzira na sve, naravno.